Umeđu vremenu, ukoliko god da je radnički imao više loptu u posedu, pogled na statističke podatke svedoči da se to promenilo, da vidimo šta će Šimura učiniti. Dva puta je bio u poziciji da savlada protivničkog golmana. I 11 terac. Spartak. Sačekat ću, nadam se, i ponovljeni snimak. Da vidimo. Da li je tu bilo kontakta, nije li ga bilo, kako god. U 78. minutu, dakle, drugi 11-terac za ekipu Spartaka. Loptu na belu tačku postavio je Nikolić. Zanula vodi Spartak. Drugi gol Nikolića, 2-0 vodi Spartak.